Bošnjačko nacionalno vijeće Sandžaka, iza koga stoji Sulejman Ugljanin, usvojilo je pre 2 dana inicijativu za rešavanje statusa Bošnjaka i statusa regije Sandžak, kojom se zahteva da ova regija dobije specijalan status, a da se funkcija državne vlasti u regiji ostvaruju preko organa Sandžaka i preko organa u opštinama u njegovom sastavu. Kako stoji u inicijativi, Sandžak će imati svoj ustav Sandžaka koji će izraditi stručnjaci Evropske unije, a o pitanjima iz svoje nadležnosti Sandžak će donositi zakone i druga opšta akta. Pored ovoga, zaključeno je u inicijativi, Sandžak će imati svoju skupštinu kao zakonodavno telo, guvernera i vladu kao nosioca izvršne vlasti, uključujući policiju pod njihovom kontrolom, nezavisno sudstvo i druge organe. Pokretači naglašavaju da inicijativu pokreću počev od slobodno izražene volje građana Sandžaka na referendumu održanom od 25. do 27. oktobra 1991. godine, vođeni principima Povelje Ujedinjenih nacija, Deklaracije o ljudskim pravima, pozivajući se na odluke, duh i smisao mirovne i međunarodne konferencije o bivšoj Jugoslaviji u Hagu, Londonu i Ženevi. U inicijativi pokrenutoj pre 2 dana u Novom Pazaru tvrdi se da su granice Sandžaka utvrđene na Berlinskom kongresu 1878. godine, pa tako Sandžak, za koji se traži specijalni status, obuhvata opštine Novi Pazar, Sjenica, Tutin, Prijepolje, Nova Varoš, Priboj, Pljevlja, Bijelo Polje, Berane, Andrijevica, Petnjica, Gusinje, Plav i Rožaje, a te granice ne mogu se menjati bez saglasnosti građana Sandžaka. Kontrolu granica Sandžaka vršit će međunarodne snage, osmišljeno je još u Novom Pazaru. U obrazloženju inicijative stoji dalje da je Sandžak odvojen od Bosne odlukom Berlinskog kongresa 1878. Da su Srbija i Crna Gora u Prvom svetskom ratu okupirale i zaposele delove teritorije Sandžaka, koje nazivaju Jugozapadna Srbija i Severoistočna Crna Gora, te da je na Podgoričkoj skupštini 26. novembra 1918. godine izvršena aneksija Sandžaka i Crne Gore i da su pripojeni Srbiji, nakon čega je 1. decembra 1918. godine formirana Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca i time ozvaničena okupacija Sandžaka. Dalje se u obrazloženju navodi da je genocid koji su izvršile srpske oružane snage nad Bošnjacima u Srebrenici najveći zločin na tlu Evrope posle Drugog svetskog rata, da nakon raspada bivše SFRJ jedino bošnjačko pitanje nije rešeno, pa bošnjački narod polaže pravo na svoju nacionalnu državu, što je preduslov za opstanak Bošnjaka na Balkanu. Bošnjaci su, stoji u obrazloženju, 3 puta u 20. veku legitimno iskazali svoje samoopredeljenje, i to avgusta 1917. u Sjenici, novembra 1943. u Pljevljima i na referendumu održanom u oktobru 1991. godine. Pored ostalog, deo inicijative o specijalnom statusu Sandžaka sadrži i stav o Republici Srpskoj, u kome se navodi da je bosansko-hercegovački entitet Republika Srpska nastala na udruženom zločinačkom poduhvatu i genocidu nad Bošnjacima. Srpske oružane snage, vojska, policija, državna bezbednost i druge naoružane grupe u njihovom sastavu za bošnjački narod predstavljaju neprijateljsku oružanu silu. Stoji dalje u obrazloženju te inicijative i dodaje da su srpske oružane snage učestvovale u udruženom zločinačkom poduhvatu planiranja i izvršenja genocida nad Bošnjacima, zločincima protiv čovečnosti i progonstvu civilnog bošnjačkog i drugog nesrpskog stanovništva u Bosni i Hercegovini, Sandžaku i na Kosovu. Stoji u novopazarskoj inicijativi za specijalni status Sandžaka, čiji je autor Sulejman Ugljanin.